Zvuk kotačića školskih torbi najavljuje prvi sat. U ovoj zagrebačkoj školi danas će učenicima tijekom nastave podijeliti brze antigenske testove. Velika većina roditelja dala je pisani pristanak da će testirati djecu. Svakako ću testirati dijete i mislim da je to jako pozitivno. Bilo da je dijete prebolilo COVID ili nije, ja bi, što se mene tiče, mislim da se svi trebaju testirati. On se malo bojao da ne bi to prekonosao ovo ono, pa sam objasnio da ima i drugih metoda i sve u redu. Manji dio roditelja su odbili preuzeti testove i poručili vladi i ministru obrazovanja ne. Pa ne zato što je alergičar, zato što je ne mislim gurati svaki dan štapić u nos, svaki drugi, treći, nije bitno. A mislim da neće ništa niti s tim postići, jer ako jedan dan idete djecu testirati, a djete ti je treći dan pozitivno, mislim da nema smisla, iskreno. Ne da maltretira djete jer je ovak već dosta traumatizirano sa svim raznim samoizolacijama i boji se korone jer je posvuda, po vijestima, svaki dan čuje za nju i jednostavno traumatizirano, ali hoću neću, izvadit ću te testove, ali ono, ne znam. Postupak testiranja brzim antigenskim testovima detaljno je objasnio Hrvatski zavod za javno zdravstvo u 6-minutnom videu namijenjenom roditeljima. Nježno vrtite vrh štapića 5 puta, trljajući osluznicu unutar nosnice, u trajanju od otprilike 15 sekundi. Nakon testiranja puni su razredi u Zagrebačkoj školi Miroslava Krleže. Od 281 učenika samo su roditelji troje javili da su im djeca pozitivna. Njihove razredne kolege koji su se testirali nastavljaju pohađati nastavu, dok su prije išli u samoizolaciju. Bilo je dosta izolacija gdje su cijeli razredi morali u izolaciju po tjedan dana i više, ovisno o epidemiološkoj službi koja je naravno odredila datume izolacije i kada se vraćaju na nastavu. To nam je malo problem kad nam nema djece u školi i kad su svi kod kuće na online nastavi, jer onda nemamo uvid zapravo koliko djeca usvajaju gradivo, koliko su redovita u radu. Prazne hodnike, učionice, školsku blagavaonicu, nijedan ravnatelj ne želi. Od početka školske godine COVID-19 zarazilo se gotovo 100.000 učenika u Hrvatskoj, otprilike svaki peti. Prema zadnjim dostupnim podacima, trenutno ih je pozitivno 7.000, zbog čega je u izolaciji još 30.000 njihovih razrednih kolega. Upravo s ovom metodom smo htjeli zapravo izbjeći da nam zdrava djeca budu u samoizolaciji, to je jedno, i drugo da što više djece zapravo bude u školskim klupama, da nastava ide po takozvanom A modelu, da one škole recimo koje su bile online, da isto tako prijeđu na nastavu u klupama. Umočite mekani vrh štapića. Vlada je za testiranje učenika u školama nabavila 3 milijuna antigenskih testova, za što je iz proračuna izdvojeno gotovo 3,5 milijuna eura. Posao nabave dobila je tvrtka Medical and Farm Trading DO, koje je Ministarstvo gospodarstva tijekom pandemije povjerilo više poslova nabave za robne zalihe. Nikolina Zavišić, Al Jazeera, Zagreb. A učenik ostaje u izolaciji te ne ide u školu.